Kolegijum Narodne skupštine Republike Srpske zakazao je za 16. jun redovnu skupštinsku sjednicu, na kojoj bi trebalo da bude razmatran pored ostalog prijedlog izmjena Poslovnika u radu ove institucije. U septembru mjesecu svi klubovi su dobili u pisanoj formi ili početak oktobra, dobili su zahtjev da se izjasne o Poslovniku, o njegovim izmjenama i dopunama ukoliko neko želi da radi. Na tome se radi 7-8 mjeseci, dakle nije to unazad mjesec, 2 dana i sad je taj prijedlog Poslovnika pripremljen, ide na ovu sjednicu u formi, kao što znate, u formi prijedloga zakona. Potpredsjednik Republičkog parlamenta Milan Petković izjavio je da je neophodno izmijeniti skupštinski poslovnik o radu s ciljem dodatnog unapređenja rada najviše zakonodavne institucije. Šef kluba poslanika SDS-a u Narodnoj skupštini Miladin Stanić smatra da bi parlament trebao da održi posebnu sjednicu na kojoj će se raspravljati o stanju u privredi Srpske. On je komentarišući posebnu sjednicu Narodne skupštine Srpske rekao da je sva priča koju su čuli prethodnog dana bila potpuni fijasko. Sva suština prethodne te posebne sjednice, odnosno to što se dešavalo juče, je da su oni htjeli nešto nadodati u tu rezoluciju, da proizvedu misli koje ne postoje tamo, da proizvedu riječi i rečenice i slagaju onako kako njima odgovara. Ta rezolucija koja je usvojena u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine se odnosi i reakcija je prije svega na održanu misu u toj katedrali u Sarajevu u povodu blajburških dešavanja. Govoreći o zaključcima koje je Narodna skupština Srpske usvojila na jučerašnjoj sjednici, predsjednik Nedeljko Čuprilović naveo je da je posebno značajan dio u kome se traži da vlada predloži nacrt zakona o događajima o kojima je bilo riječi da se na to stavi tačka. Juče je to lično i na čas istorije gdje je svaki svog ugla komentarisao istorijske događaje pa i pojedinačne primjere s kojima možete svašta dokazati i pogrešno i tačno. Mislim da smo previše vremena izgubili na jednoj takvoj temi koja nije baš bila adekvatna za ovaj trenutak. Podsjetimo, Narodna skupština Srpske odbacila je rezoluciju o poštovanju žrtava fašističkog režima i pokreta koju je usvojio parlament BiH. Poslanici su na posebnoj sjednici usvojili 20 zaključaka u kojima se konstatuje da je parlament BiH usvajanjem rezolucije pristupio sramnom prekrajanju istorijskih činjenica i pridružio se revizionističkim snagama kojima je cilj uopštavanje i marginalizovanje stradanja Srba u Drugom svjetskom ratu. Narodna skupština podsjeća da je istrebljenje Srba bio zvanični državni projekat NDH.